U Novom Sadu je uhapšen 43-godišnji DS zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivično delo teško ubistvo u pokušaju. On je osumnjičen da je juče oko 14.30 prilikom pretresa u ulici Save Đisalova šrafcigerom teško povredio 33-godišnjeg inspektora kriminalističke policije koji je bio van dužnosti, a koji je pokušao da ga spreči da ukrade automobil na Salajci. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden javnom tužiocu u Novom Sadu, saopšteno je iz Novosadske policijske uprave.